U Srbiji će danas biti pretežno oblačno, mestimično sa kišom, sa susnežicom u Timočkoj krajini, na severu Vojvodine i na planinama sa snegom uz manje povećanje visine snežnog pokrivača. Češće padavine očekuju se u toku popodnevnih časova, preciziraju Republičkom hidrometeorološkom zavodu. Vetar će biti slab i umeren u Košavskom području, mestimično i jak, jugoistočni i istočni na jugu Banata, povremeno sa udarima olujne jačine. Uz jak olujni vetar na planinama istočne Srbije moguća je pojava stvaranja snežnih nanosa. Najviša dnevna temperatura kreteće se od 1 stepena na severu i u Timočkoj krajini do 8 stepeni u centralnim i južnim krajevima naše zemlje. Sutra u većem delu Srbije se očekuje prestanak padavina, samo će se u Timočkoj krajini zadržati oblačno vreme sa snegom. U subotu na severu suvo, u ostalom delu zemlje sa slabim padavinama. Od nedelje pa do 1. marta na području Srbije bit će ledeni dani. U jutarnjim satima bit će umeren lokalno i jak mraz, a u većini mesta u zemlji temperature će se kretati od minus 10 do minus 5 stepeni, dok će dnevna temperatura biti od minus 6 do minus 2 stepena, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U nedelju 25. februara i početkom naredne sedmice očekuju se nove snežne padavine uz formiranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača. Očekivana visina snega je od 5 do 10 cm na severu, od 10 do 20 cm u ostalim predelima, a na planinama lokalno i više. Biometeorološke prilike danas neće pogodovati hronično obolelima koji mogu osjetiti pojačane tegobe, naročito asmatičarima i srčanim bolesnicima. Moguće su i meteoropatske reakcije u vidu promenljivog raspoloženja i glavobolje. Oprez se savjetuje svim učesnicima u saobraćaju.